Dobro veče u Dnevniku, ja sam Ivana Crnogorac, ovo su najvažnije vijesti. Uklonjene barikade na sjeveru Kosova, zvaničnici Beograda i Prištine pozvani na sastanak u Brisel. 6 sedmica za dogovor o izmjenama izbornog zakona, političari pesimisti, izvjesna bonska ovlaštenja. Prvi brod sa žitaricama krenuo iz ukrajinske luke Odesa prema Libanu. Od 8. avgusta moguće korištenje turističkih vaučera u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kosovska policija saopštila je da su granični prelazi Jarinje i Brnjak otvoreni za kretanje građana i robe. Uklonjene su sve barikade, što je i bio uslov da kosovska vlada odgodi za 1. septembar primjenu odluke o preregistraciji vozila i uvođenju deklaracijskih listova umjesto ličnih karata Srbije. Za sutra je najavljen sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa generalnim sekretarom NATO-a, a umeđu vremenu i Evropska unija pozvala je Beograd i Prištinu na sastanak u Brisel kako bi se pokušalo naći rješenje. Iz Sjedinjenih američkih država, na čiji zahtjev je odložena primjena odluke, poručili su da je odluka prikladna i u skladu s briselskim sporazumom. Najoštrije osuđujem blokiranje puteva i ovdje se radi o tendenciji destabilizacije Kosova. Sigurnosne snage naše države sakupljaju informacije, prate situaciju i djelovaće u odbrani zakona i građana, našeg suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Sati, dani i sedmice pred nama mogu biti izazovni i problematični. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres upozorio je da je čovječanstvo za samo jedan nesporazum i jednu pogrešnu procjenu udaljeno od nuklearnog uništenja. Guterres je ovo rekao na otvaranju dugo odlagane konferencije na visokom nivou o reviziji značajnog 50-godišnjeg sporazuma o neširenju nuklearnog naoružanja. Za rizike je posebno naveo rat u Ukrajini i prijetnju nuklearnim oružjem u sukobima na Bliskom istoku i u Aziji, te ukazao da se sastanak održava u kritičnom trenutku za kolektivni mir i sigurnost, u trenutku nuklearne opasnosti neviđene još od vrhunca hladnog rata. Hitno moramo ojačati i reafirmirati 77 godina staru normu protiv upotrebe nuklearnog oružja. Ovo zahtjeva čvrstu posvećenost svih država članica. To znači pronalaženje praktičnih mjera koje će smanjiti rizik od nuklearnog rata i vratiti nas na put razoružanja. Moramo ojačati sve puteve dijaloga i transparentnosti. Mir se ne može održati u nedostatku povjerenja i međusobnog poštovanja. Prvi brod sa 26.000 tona ukrajinskog žita isplovio je iz luke u Odesi prema Libanu. Odlazak broda uslijedio je nakon međunarodno posredovanog dogovora za koji se očekuje da će konačno da omogući velikim zalihama ukrajinskih usjeva da dođu na strana tržišta i ublaže rastuću krizu gladi. Od početka ruske invazije 16 natovarenih brodova ukrajinskim žitom blokirano je ukrajinskim lukama, a narednih sedmica će i oni biti transportovani. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres rekao je da se nada da će pošiljke donijeti prijeko potrebnu stabilnost i olakšanje globalnoj sigurnosti hrane. Nadam se da će milioni ljudi širom svijeta koji zavise od nesmetanog rada ukrajinskih luka prehraniti svoje porodice. Polazak broda je prvi konkretan rezultat Crnomorske inicijative za žito. Ni nakon 8 godina nema dogovora u vezi s izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Koliko je realno očekivati da se to dogodi u naredna 2 mjeseca? Ni oni koji imaju taj zadatak nisu optimistični. I dalje su u igri neslaganja i vlastiti interesi. Stoga je stav analitičara izvjesni scenarij nametanja bonskih ovlaštenja nego dogovor političara. Napominju da su čuda ipak moguća. Ne možemo spriječiti, ali možemo liječiti. Formulacija je lidera SDA kada je u pitanju dogovor političkih stranaka u vezi sa izmjenama izbornog zakona BiH. Pod spriječiti, kaže, potrebno je jasno formulisati granice, jer je vrlo vjerovatno da će visoki predstavnik, kako kaže Izetbegović, nametnuti nešto. Zbog toga je potrebno precizno definisati šta ne ide, jer ono što će biti nametnuto mora biti prihvatljivo, kategoričan je Izetbegović. Optimista je kada je u pitanju uticaj na definitivnu odluku OHR-a, ali pesimista u vezi sa samostalnim dogovorom političkih stranaka. Kazao je da imamo 6 sedmica da nešto uradimo, ali u ovoj predizbornoj upali
riješiti nešto što nismo u stanju bili riješiti, relativno smireni u protekle dvije godine, to je nemoguće. Mislim da je nemoguća stvar zatražio od nas, tu se samo takmičiti među sobom u patriotizmu, u tome ko to bolje odbija probosanske stranke. Ranije su iz HDZ-a BiH kazali da smatraju da nametanje ograničene izmjene izbornog zakona dovodi u pitanje postojanje Bosne i Hercegovine kao suverene države. Sve to tvrde u HDZ-u destabiliziralo političke prilike u BiH. Stoga dogovor je i dalje upitan. Ali još jednom, nažalost, ovakvom odlukom visoki predstavnik se i sam stavio u funkciju, podlegao je pritisku i dodatno je urušio, ja bih rekla, i odnose i povjerenje, a i destabilizirao političke prilike u Bosni i Hercegovini. Oni koji su učestvovali na zajedničkom sastanku sa Kristijanom Šmitom nisu optimistični kada je u pitanju postizanje dogovora u skorije vrijeme. Nije im poznato da je Šmit dao vremenski okvir, ali jasno je poručio da traganje za rješenjem ne može trajati u nedogled. On je vrlo jasno naglasio da u tom slučaju nakon izbora na jesen očekuje da mi preuzmemo odgovornost i da razgovaramo i dođemo do rješenja, jer je to uslov za pristupanje Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji. Mislim da u ovom periodu koji je dat, ne vjerujem da se može postići neki dogovor. Čak šta više, mislim da je na neki način otvaranje te teme na početku samom, početku predizborne kampanje, vjetar u leđa nacionalistima. Šmit je rekao da neće proglašavati cenzus, ali da to ni na koji način ne znači da se on odriče ovlasti. Slično je bilo i sa sporazumom u Mostaru, kažu analitičari, te je postignut dogovor jer je bilo izvjesno da će rješenje nametnuti Ustavni sud BiH. Ovaj put Šmit je tvrde napravio dobro solomonsko rješenje, odgodio odluku, odgovornost prebacio na političare. Ukoliko dogovora političara ne bude, da li je rješenje u bonskim ovlastima. Prema mojim informacijama, ukoliko do dogovora ne dođe, rješenje koje je već, da kažemo, procurilo u naše lokalne medije će vjerovatno biti nametnuto. Ja sam shvatio da visoki predstavnik spominje 8. i 9. mjesec, nije zadao nikakav konkretni datum do kojega bi se dogovor trebao postići, ali istoga sam ja čitao da on u svakom slučaju prije izbora kani riješiti to pitanje, odnosno posegnuti za mehanizma koji mu stoji na raspolaganju. Čuda su moguća, poručuju analitičari, ali je jasno da su političari do sada pokazali da nemaju dobru volju da riješe problem, te je sve izglednija intervencija visokog predstavnika nego dogovor političara. Premijer Hrvatske Andrej Plenković izrazio je nadu da će visoki predstavnik Kristijan Šmit povući poteze koji će nakon izbora u Bosni i Hercegovini 2. oktobra obezbijediti, kako navodi, barem minimalnu ravnopravnost Hrvata. Rekao je i da je vlada Hrvatske čvrsto uz Hrvate u Bosni i Hercegovini, ali ne na način da vrijeđa Šmita i da ga, kako kaže Plenković, uvredama poput onih predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića odvrate od toga da donese odluku u korist Hrvata. Pitanje deviznih rezervi i izmjena zakona o centralnoj banci ponovo je aktualizovano. Ovaj put ideju ima član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, koji predlaže da se dio novca od deviznih rezervi umjesto u kupovinu inostranih počne ulagati u domaće obveznice. Provjerili smo čime raspolaže centralna banka i šta ekonomisti misle o ovakvim prijedlozima. Minimalnim izmjenama zakona uticalo bi se na saniranje energetske krize i pomoglo bi se BiH ekonomiji, smatra Milorad Dodik. Sramno je, kaže, da se kupuju obveznice u Njemačkoj i Francuskoj, a da se na to što Bosna i Hercegovina drži u depozitima plaća kamata. Tvrdi da bi monetarni sistem bio u ozbiljnoj krizi ako bi neka druga država odlučila da blokira sredstva koja je dobila od Bosne i Hercegovine. Ako su na zapadu blokirali Rusiji sredstva koja su blokirana, je li tako? Što će njima jednog dana blokirati naše sredstva? Iz Centralne banke Dodiku odgovaraju da je svrha deviznih rezervi podrška domaćoj valuti, te da sam naziv dovoljno govori. Ključno je, kažu, očuvanje povjerenja deponenata, koji moraju biti sigurni da će svaka novčanica u njihovom vlasništvu u svakom trenutku moći da kupi istu količinu evra. Držanje deviznih rezervi u zemlji, odnosno povlačenje deviznih rezervi u BiH, bi predstavljalo presedan u centralnom bankarstvu. U ovom slučaju Centralna banka bi morala sve devizne rezerve pretvoriti u novčanice i kao takve povući u svoj trezor. Sve ovo bi nosilo izuzetno velike troškove kao i ogroman rizik, a što bi poljuljalo i sam valutni odbor. BiH je mala, otvorena ekonomija i ovakve odluke bi imale katastrofalne posljedice.
tim se slaže i ekonomista Svetlana Cenić. Kaže da političari ne biraju sredstva kada im treba još novca. Tvrdi da bi izmjene zakona znatno pogoršale kreditni rejting Bosne i Hercegovine, koji osim prihoda od indirektnih poreza najviše zavisi od stabilnosti domaće valute. To je jedan od glavnih kriterijuma kojima se vode investitori kada ulažu u neku zemlju. Svako posezanje za deviznim rezervama znači ukidanje valutnog odbora, znači nepoverenje i slabljenje valute, i ja ću podsjetiti da devizne rezerve nisu ničije vlasništvo u tom smislu da bi mogao tek tako da se igra s tim. To su i rezerve komercijalnih banaka, i računi vlada, obično deponovana sredstva i novac u opticaju. I ne može se ništa, nikakva konvertibilna marka pustiti na tržište bez pokrića u eurima. Ekonomista Igor Gavran kaže da bi ovaj prijedlog imao smisla, ali u nekoj drugoj državi koja ima pouzdano tržište domaćih obveznica i hartija od vrijednosti. Ipak vjeruje da centralna banka, čak i s ograničenjima koja ima, može da radi mnogo bolji posao. Da bi se trebalo aktivnije upravljati deviznim rezervama, da bismo trebali imati jedan značajniji dio tih rezervi u zlatu, da u situaciji kada vidimo drastičan pad vrijednosti, recimo eura kao naše glavne rezervne valute, bi se trebalo puno aktivnije pristupiti mijenjanju strukture rezervi u smislu ulaganja u neke druge valute koje imaju rast vrijednosti. Prema najnovim podacima, Centralna banka upravlja sa 15,9 milijardi maraka deviznih rezervi. Najviše tog novca, 10,7 milijardi maraka, čuva se u hartijama od vrijednosti u inostranstvu, a najmanje je rezervi zlata, oko 300 miliona maraka. Na području kantona Sarajevo i istočnog Sarajeva izvršeni su pretresi na više lokacija, nezvanično uhapšene su tri osobe. Akciju provode policijski službenici Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo po naredbi suda Bosne i Hercegovine, a pod nadzorom tužilaštva BiH. Iz tužilaštva su saopštili da se osumnjičeni terete za organizovani kriminal u vezi s krivičnim djelima neovlaštenog prometa opojnih droga i pranja novca. Kantonalni sud u Sarajevu ukinuo je osuđujuću presudu bivšem predsjedniku PDA Mirsadu Kukiću u predmetu Bosna. Kantonalni sud naložio je ponovo osuđenje Kukiću. Kukić je presudom koja je poništena bio nepravosnažno osuđen na godinu dana zatvora zbog stranačkog zapošljavanja. Kukić je ranije ove godine dobio sankcije SAD-a zbog korupcije. Podsjećamo, nedavno je u predmetu Bosna nepravosnažnom presudom na 3 godine zatvora osuđen bivši generalni sekretar SDA Amir Zukić, a istu kaznu dobio je i bivši izvršni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Esed Džananović. Narodna skupština Srbije potvrdila je mandate novim poslanicima, čime je konstituisan novi 13. saziv parlamenta. Nakon verifikacije mandata, poslanici su položili zakletvu. Od momenta konstituisanja Skupštine Srbije počinje da teče rok od 90 dana za formiranje nove vlade. Na sutrašnjem nastavku sjednice biće izabrano skupštinsko rukovodstvo. Kandidat za predsjednika Skupštine je Vladimir Orlić iz vladajućeg SNS-a, a novi saziv će imati 2 potpredsjednička mjesta više, ukupno 7, od kojih su 3 predviđena za opoziciju. Kina je preuzela rotirajuće predsjedavanje u Savjetu bezbjednosti UN-a za avgust, saopštila je Međunarodna organizacija na Twitteru. Zvaničnik vlade Kine, Zhang Yun, naveo je na istoj društvenoj mreži da se raduje bliskom radu sa svim članicama Savjeta i UN-a u ispunjavanju obaveza tog tijela. Kina je rotirajuće predsjedavanje preuzela od Brazila. U Kaliforniji je proglašeno vanredno stanje zbog požara koji se proširio na više od 52.000 hektara, što ga čini najvećim ove godine. Hiljade ljudi je evakuisano, a 2 osobe su poginule. Vlasti još nisu potvrdile obim štete, a procjene će početi kada bude bezbjedno doći do tog područja. Prošle sedmice predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden najavio je podršku ekspanzivnom paketu zdravstvene zaštite i klimatskih promjena. Gradsko vijeće Zenice na ponovljenoj hitnoj sjednici nad polovičnom većinom izabralo je Sandu Alispahić za zamjenskog člana Gradske izborne komisije iz reda ostalih. Iz opozicionog kluba vijećnika SDA poručuju da je odluka u suprotnosti sa zahtjevima Centralne izborne komisije i najavljuju krivične prijave.
Naveli su da kandidat nije učestvovao u konkursnoj proceduri, te da je Komisija za izbor i imenovanje gradskog vijeća trebala predložiti kandidata, a ne radno predsjedništvo vijeća. Podsjetili su i na dopis CIK-a od 23. juna, u kojem se navodi da CIK preuzima isključivu nadležnost za izbor zamjenskog člana. Suprotno zakonu o principima lokalne samouprave, suprotno statutu grada Zenice i suprotno poslovniku rada gradskog vijeća, radno predsjedništvo na čelu sa zamjenikom predsjedavajućem gospodinom Husenovićem se danas stavilo iznad, dakle, i Komisije za izbor i imenovanje i Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Mi smo izabrali Sandu Alspač koju je predložilo radno predsjedništvo, a ne Komisija za izbor i imenovanje koja opet može i ne mora dati prijedlog radno predsjedništvo, dakle dalo prijedlog s obzirom na urgentni postupak koji je zahtijevala Centralna izborna komisija. U Sarajevu i Banja Luci od danas nove cijene karata javnog gradskog prevoza. U kantonu Sarajevo karta je jeftinija, a u Banja Luci još skuplja. Cijena pojedinačne karte za jednu zonu u kantonu Sarajevo iznosi marku i 40 peninga umjesto dosadašnjih marku i 60 i primjenjivaće se do kraja godine, dok cijena karte za komercijalnu liniju ostaje 2 marke. U Banja Luci nezadovoljstvo građana zbog skupljih karata, tako je za pojedinačnu kartu u tom gradu sada potrebno izdvojiti 2 marke i 30 peninga, a za jedinstvenu radničku mjesečnu 78 maraka. Od početka jula u Republici Srpskoj počelo je korištenje turističkih vaučera. Federacija Bosne i Hercegovine je takav projekat odobrila u junu, a provođenje počinje sljedećeg ponedjeljka. No brojni su građani koji ne znaju kako i na kojem području mogu iskoristiti vaučere. U lipnju je federalna vlada donijela odluku te osigurala 100.000 turističkih vaučera u vrijednosti od po 200 maraka. Implementacija projekta počinje u ponedjeljak. Mi do dan danas svakodnevno imamo veliki broj upita, mislim da je po tome barem sudeći ovaj program zaista puni pogodak, nije moguće rezervisati. Znači, zamolit ću građane Federacije BiH za još malo strpljenja, još nekoliko dana, dok mi završimo kompletan taj proces prikupljanja, pripreme ponuda i unosa ponuda na platformu. Precizan broj destinacija u federaciji u kojima se vaučeri mogu iskoristiti za sada nije poznat, budući da proces prijava još traje. Sve do 8.8. ćemo imati otvoren taj proces, naravno i nakon tog datuma, ali ono što se mi zaista trudimo jeste da kontaktiramo što veći broj ponuđača, da sa našim postojećim partnerima, kojih je zaista i onako veliki broj, napravimo kvalitetne pakete i da 8.8. u trenutku kada pustimo u prodaju, odnosno pokrenemo ovaj program, građanima na raspolaganju bude što više destinacija u svim dijelovima Federacije Bosne i Hercegovine. Za ovaj projekt nisu još svi građani čuli, pa ne znaju niti da ga imaju mogućnost koristiti. Nisam, sam već bio na moru. Ali nema to veze, možete još 3-4 dana sa tim voucherom. Pa, nadam se, ako to bude kako su rekli. Nisam navikla nigdje ići. Pa evo ne znam, možda Neum, možda neka planina, neki centar, nešto. Očila bi u Neum malo. Pa koristio bi da nisam krenuo rad danas. Malo sam zakasnio s tim, ali koristio bi sigurno. Od 1. srpnja svi koji imaju prebivalište u Republici Srpskoj ili Brčko distriktu imaju mogućnost korištenja turističkih vaučera u iznosu od 100 maraka. Do sada je iskorišteno više od 3600 vaučera, a trenutno je podneseno 4000 zahtjeva za korištenje vaučera za 44 destinacije na području Republike Srpske. Najviše se radi o bračnim parovima, srednje životne dobi i imamo stariju populaciju koja zaista najviše iskorištava banjske centre. Znači, radi se o starim ljudima možda koji idu i preko fonda, a ovo koriste u sopstvenoj režiji. Jedan od kriterija korištenja ovog vaučera jeste da ga ne možete koristiti u gradu iz kojeg dolazite. Obje entitetske vlade na ovaj su način pružile mogućnost boljeg upoznavanja turističkih blaga naše zemlje. U Bosni i Hercegovini u protekla 3 dana registrovano je novih 600 osoba pozitivnih na koronavirus od 1541 obrađenog testa. Prijavljeno je 5 smrtnih ishoda, saopšteno je iz ustanova za javno zdravstvo. Prema posljednjim podacima koje prikuplja Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine, u našoj zemlji su od početka pandemije preminule 15.862 osobe od posljedica zaraze koronavirusom.
Počela je online prodaja ulaznica za 28. Sarajevo Film Festival putem web stranice festivala, dok će prodaja u glavnom box office-u u Bosanskom kulturnom centru početi 8. avgusta. Da publika nestrpljivo očekuje Sarajevo Film Festival, koji počinje 12. avgusta, pokazuje i veliko interesovanje. Filmska čarolija uskoro će zavladati glavnim gradom, a ljubitelji filmske umjetnosti već imaju priliku kupovati karte i birati filmove koje žele pogledati. Najveći interes publike je pored takmičarskog programa vlada za filmove u programu Open Air, u kojem je 8 filmova. Program 12. augusta otvara film otvorenja Trougao tuge švedskog reditelja Rubena Ostlunda, ovogodišnjeg dobitnika počasnog srca Sarajeva. Trougao tuge, za koji Ostlund potpisuje i scenarij, dobitnik je Zlatne palme na ovogodišnjem festivalu u Kanu. Ja sam sigurna da publika već čeka. Ono što je svakako zanimljivo jeste da se vraća festival u ono naše staro, u naš onaj stari oblik iz 2019. u stvari u onaj oblik od prije pandemije. I imamo jako puno potvrđenih gostiju i očekujemo za 10 dana jedan veliki bum u Sarajevu. Takmičarski program, koji je svake godine u fokusu pažnje javnosti, ove godine pruža najbolje od najboljeg iz regionalne kinematografije. Ukupno 51 film se takmiči za nagrade Srce Sarajeva. Posebna radost domaće publike biće na otvaranju takmičarskog programa za dugometražni igrani film. Ono što me posebno raduje je što ove godine imamo i film, i to je zapravo film koji otvara takmičarski program u subotu 13. augusta, film iz Bosne i Hercegovine, radi se o filmu Balada, četvrtom igranom filmu Aide Begić, i to je zaista posebna radost. Dan prije svečanog otvorenja festivala u četvrtak 11. augusta u Ljetnom kinu biće upriličena specijalna predfestivalska projekcija radne verzije filma o Emeriku Blumu i Jasmile Španić. Svjetska premijera filma BH reditelja Pjera Žalice Praznik rada 19. augusta će zatvoriti festival. A u Međugorju je počeo 33. međunarodni molitveni susret Mladi Fest. Organizatori očekuju 50.000 učesnika. Mladi, koji u ovo malo hercegovačko mjesto dolaze iz svih dijelova svijeta, moći će biti na svetoj misi, klanjanju, molitvi krunice, te da slušaju različita svjedočanstva. Geslo ovogodišnjeg Mladi Festa je "Učite od mene i naći ćete mir". Susreti u Međugorju trajaće do 6. augusta. I to je sve u trećem dnevniku. Hvala za pažnju, laka vam i ugodna noć.